Očekujemo početak drugog poluvremena utakmice osmog kola prve futsal lige Srbije između domaćeg Kragujevačkog Ekonomca i ekipe Nove Pazove u sportskoj hali Jezero. Nakon prvih 20 minuta domaći tim vodi 4-3. Mnogo smo toga videli u prvom delu susreta, dosta preokreta i uzbuđenja. Ekonomac je vodio, gosti uspevali da izjednače sve do 19. minuta kada je golom Kostića postavljen i konačni rezultat. Prvih 20 minuta, 4-3. Pantelić je namestio loptu na centar, svake sekunde bi trebalo da počne drugi deo meča. To se upravo dogodilo. U crveno-belim dresovima nastupaju gosti iz Nove Pazove, dok je Ekonomac u svojim tradicionalnim plavim. Pokušaj Cimbaljevića iz daljine, nije bilo većih problema za Momčilovića. Simić, ne. Lopta za De Souzu. Stojković, nazad lopta za Nenea, ponovo De Souza. Stojković, De Souza, nisu ovo ovako, pretpostavljeno, hteli da izvedu fudbaleri u plavim dresovima. Stojković, dupli pas sa Simićem. Na kraju De Souza pokušava sa distance, ali Penezić siguran. Napadaju gosti preko Pantelića. Cimbaljević šalje loptu napred ka Panteliću, kapitenu gostujuće ekipe, koji je uspeo da se namesti, napravi prostor za udarac, izblokiranje. Korner je za goste. Ništa od ovog pokušaja. Suviše ambiciozno je Cimbaljević nameravao da ugrozi golu Ekonomca. Stojković pokušao je da pronađe Nenea. Na putu toj lopti isprečili su se igrači u crveno-belim dresovima. Nene, De Souza. De Souza, izblokiran je njegov pokušaj, bit će lopta za domaći tim. Sudija Aleksić, nakon intervencije gostujućih igrača, ponovo poziva momka zaduženog da prebriše parket. Klizavo je. Vidjet ćemo može li iz ove akcije Ekonomac da i po peti put savlada Penezića. De Souza. Ne, De Souza, dobra kombinacija. I De Souza na isteku drugog minuta nastavka u 22. minutu susreta. Po prvi put na večerašnjem meču donosi dva gola prednosti svom timu. Lepa akcija. Lepa akcija domaćeg tima, prednost 5-3. Čini se da je Ekonomac u drugo poluvreme ušao mnogo odlučnije, mnogo angažovanije nego što je to bio slučaj u većem delu prvog poluvremena. I za sada to donosi rezultate. 5-3 je. 18 minuta do kraja meča. Napadaju gosti. Stojković se bori da ukrade ovu loptu s pomoć Nenea. To i uspeva. De Souza organizuje novi napad Kragujevčana. Stojković. De Souza.
Nene, De Souza slično kao pre nekoliko trenutaka kada je to prošlo. Ovoga puta nedovoljno uspešno. Nene, dobar potez Nenea. Ipak ostaje 5-3. Gosti u polu kontri koju seče Simić. Izbacio loptu out. Sekulić. Istrčao je Momčilović. Izbacio loptu skroz do svog kolege na drugom golu. Čuva na mreži Nove Pazove Penezića. Sekulić. Janković, ponovo Sekulić. Janković pokušao je da pronađe Mitrovića. A u timu Ekonomca ponovo igri dvostruki strelac večeras Aleksić. Ušao je i Matijević. Evo upravo Matijevića. Solidan pokušaj. Ali je lopta prošla tik uz desnu stativu gola Nove Pazove. Gosti organizuju napad preko Kalanovića. Ovo Kalanović, dobar pritisak domaćeg tima. Simić odnosi loptu, vraća Momčiloviću. Simić, Aleksić, pa Matijević. Simić, Matijević. Simić. Aleksić. Nudi mu se Matijević u sredini. Aleksić. Kombinuje Simić i Aleksić. Kostić. Strelac četvrtog gola za Ekonomac u finišu prvog dela susreta. Dobro se gradio. Da li će doći u prostor da šutira? Loptu ima i dalje Kostić. Dolazi do Aleksića. Ovaj pokušava da šutira. Gosti traže prekršaj. Sudija Aleksić iz Beograda odmahuje rukom. Nema ništa od prekršaja. Biće korner za domaći tim. Aleksić! Pa Simić na odbijenu loptu. Ali ne dolazi ona do Penezića. Nije bilo, ispostavilo se opasnosti po gol Nove Pazove. Ponovo je potrebno da se prebriše podloga. Matijević, Simić, Kostić i Aleksić trenutno igrači u polju za domaći tim. Momčilović oprezan, nema opasnosti po gol domaće ekipe. Novi napad ide preko Matijevića. Matijević! Dobro ga je ispratio. Jedan od fudbalera u crno-belim crveno-belom dresu, je to Kukolj. Aleksić pa Matijević. U igri je i Pršić. Pršić, Matijević, Aleksić. U sredinu ka Kostiću. Samo aut za Ekonomac. Matijević. Aleksić. Kostić. Dobar potez Kostića.
ali mu lopta beži van terena. Pokušao je Kukolj, uspeo da šutira. Evo sada Momčilovića koji je krenuo napred. Nije ta lopta uspela stigne do Kostića. Momčilović u nastavku akcije primirio ovu loptu. Nije dozvolio da ona stigne do njegovog gola. Ponovo napad Ekonomac i to preko Aleksića. Pršić, Kostić, Pršić. Matijević, Aleksić. Namešta se na udarac, šutira, ali neprecizno. Trinaest i po minuta do kraja utakmice osmog kola. Ekonomac protiv Nove Pazove vodi 5-3. Pantelić je uspeo da izbori novi aut za svoj tim. Janković, Cimbaljević, Pantelić pokušava šutem sa distanci, izblokiranje, pa će gosti ponovo loptu ubaciti iz auta u igru. Pantelić, Kalanović, ponovo Pantelić. Do Jankovića, Janković šutira, Momčilović siguran i kreće napred Momčilović. Momčilović, lep potez Momčilovića, sudija je pustio prednost, ali bit će to prvi prekršaj gostujuće ekipe u drugom delu susreta. Zapravo kontrafaul. Napadaju gosti. U igri Božić. Pršić. Šalja loptu na bok ka Stepiću, ponovo Pršić. Ramić i Božić su zajedničkim snagama pokušali da dođu do te lopte, ali na kraju aut za goste. Pršić će pustiti ovu loptu da izađe van terena. Ramić. Stepić. Ramić. U igru prvi put večeras ulazi i kapiten Bojović. Upravo ima loptu. Greši Bojović. Da vidimo da li to može doneti neku opasnost po gol Ekonomca. Ne. Momčilović, posebno u drugom delu susreta, veoma siguran. Pravovremeno istrčava čak i u dva navrata. Organizovao i napadačke akcije svog tima. Pod pritiskom gosti izbacuju loptu van terena. Aut za Ekonomac izvodi Ramić. Bojović. Stepić. Ramić. Ali nedovoljno precizno. Ovaj pas je bio upućen Božiću. Međutim, lopta do njega nije stigla. 11,5 minuta do kraja meča. Ekonomac vodi 5-3. Ništa od ovog pokušaja gostiju. Videli ste na koji način je Kukolj ostao bez lopte. Bojović. Božić. Šutira iskosa, ali pogađa samo spoljnje deo mreže. Traže domaći futboleri korner, međutim, glavni sudija ovog meča, Bojan Spasić, odmahuje rukom.
pokušaj da se pronađe pred golom Momčilovića kapiten gostujuće ekipe Pantelić. Nije prošao Ramić, s druge strane šalje dobru loptu tamo na bok. Međutim, Božić nije uspeo da prođe i to je prekršaj drugi koji je Ekonomac napravio u drugom delu susreta, u drugom poluvremenu. Pantelić osvaja loptu fudbaleri u plavim dresovima, makar za kratko. Biće aut za Cimbaljevića. Ramić uporan. Bojović po Božić. Ramić. Bojović. Kapiten Ekonomca. Ramić. Bojović u prilici. Bojović postiže pogodak. Bojović postiže pogodak. Sada već osetnija prednost. 6-3 vodi domaći tim. Od 31. minuta meča, 6-3 za Ekonomac, taj šesti pogodak delo kapitena Bojovića, evo novog napada Ekonomca, nije stigla lopta do kapitena. Ramić. Bojović, Ramić. Bojović, ponovo Ramić, Božić, dobar potez Božić, ali brži od njega golman Penezić. Do kolege na suprotnom golu Momčilovića za novi napad Ekonomca. Ramić, Stepić, u igri je ponovo Nene. Evo upravo Nenea. Pokušaj i pogodak Ramića. 7-3. Samo minut nakon šestog, Ekonomac dolazi i do sedmog gola. Mnogo bolja igra u drugom delu susreta izabranika Vladana Cvetanovića. Ne dozvoljavaju gostima da se rezultatski približe, 4 gola prednosti, 8,5 minuta do kraja meča za domaći tim. Novi napad organizuje Bojović. Matijević ponovo u igri umesto Stepića. Ramić, Bojović. Matijević. Ponovo Ramić. Dobar pas do Matijevića. Ali Kukolj uspeva da tu loptu izbaci u aut. Bojović. Ideja je bila da se ne domogne ove lopte i direktno podmetne nogu, šutira ka Peneziću, ali videli ste da realizacija nije bila na nivou. Dobar u ovom duelu Nene. -7:3 za Ekonomac. Podsećam vas na poluvremenu, 4:3 je iznosilo vodstvo domaće ekipe. 3:0, dakle, u dosadašnjem toku drugog poluvremena.
Ništa nije od ovog pokušaja gosti, ima priliku Ekonomac da organizuje kontranapad. Bojović pokušao je da na drugoj stativi uposli Ramića. To nije prošlo. Čak šest igrača Ekonomca se večeras do sada upisalo u listu strelaca. Jedini sa dva pogotka je Ninoslav Aleksić, dok su po jedan postigli Ramić, Matijević, De Souza, Bojović i Kostić. Ramić pa ne. Ne, izgubio loptu. Ramić, ne. Pokušaj duplog pasa. Ne prolazi sada, na drugoj strani može biti opasno, međutim Pantelić nije najbolje iskontrolisao ovu loptu, nije uputio opasniji šut ka golu Momčilovića. Ponovo napada Ekonomac. Ramić. Matijević, Ramić. Kaneneu, Bojović, Ramić, ništa. Kod gostiju po jedan pogodak postigli su Janković, Kalanović i Kukolj. Nešto više od 6,5 minuta do kraja susreta. Lep pokušaj Matijevića, međutim nema promene rezultata. Napadaju gosti. Kalanović na suprotnu stranu. Okliznuo se Janković, međutim uspeo da zadrži loptu. Uporni su u ovom presingu fudbaleri Ekonomca, što u drugom delu susreta daje rezultate. Nismo videli mnogo opasnih, ozbiljnijih akcija od strane gostiju. De Souza ponovo u igri. Ne, De Souza. Matijević, Aleksić. Pokušaće udarcem De Souza ovo da reši. Od svega napad za gosta. De Souza, upora, ne, De Souza. Ima li osmog gola? Ima. Delo De Souze. 35. minut. Njegov drugi pogodak večeras, pridružio se Ninoslavu Aleksiću, koji je takođe uspeo dva puta da savlada Penezića, golmana gostujuće ekipe Nove Pazove. 8-3, sada već ubedljiva prednost domaćeg tima. Gledamo napad gostiju. Mnogo bolje igra, mnogo bolji pristup Ekonomca u drugom u odnosu na prvi deo susreta, u odnosu na ono što smo gledali u prvih 20 minuta. Gosti imaju priliku da loptu ubace iz ugla. Sekulić vašaje loptu na bok. Nije uspeo Janković u nameri da uposni nekog od svojih saigrača, pa će Plavi ponovo napred. Aleksić uz De Souza, dvostruki strelac na večerašnjem meču. De Souza, Aleksić. Loš prijem Aleksića, lopta završava van terena. Time out. Minut odmora, da se podsjetimo strelaca, 4 minuta 36 sekundi pre kraja utakmice osmog kola prve fudbal lige Srbije. Ekonomac protiv Nove Pazove vodi 8-3.
Golove za domaći tim postigli su Ninoslav Aleksić u 4. i 12. minutu. Dvostruki strelac je bio do sada i Daniel De Souza u 22. odnosno 35. minutu. Po jednom su se strelci upisali Matijević u 7. Danilo Kostić u 19. kapiten Bojović u 31. minut kasnije i Denis Ramić. Kod gostiju tri pogotka, Janković 7. Kalanović 9. i Kukolj 13. minut. Podsećam, dve ekipe su se do sada samo jednom sastale i to pre dve godine u kupu. Tada Ekonomac bio bolji, pobedio rezultatom 3-1. Utakmica je nakon isteka tajmauta nastavljena, odnosno u ovim trenucima bi trebalo da se to dogodi, da se utakmica nastavi. Napadaju gosti. Lopta upućena iza leđa, Sekuliću završava u autu. Pršić će loptu ubaciti u igru, to čini pasom do Aleksića, De Souza. Aleksić. Aleksić, Aleksić, tražio je, čini se, prostora da šutne. Nova greška gostiju i novi aut za Ekonomac. Pršić. De Souza. Ka Kostiću, Kostić 1-1 ne koristi veliku priliku da postigne i deveti gol za svoj tim. Kostić pokušao je da pronađe Pršića, nije u tome uspeo. S druge strane, golman Penezić rukama pokušava da napravi priliku Kukolju da ugrozi Momčilovića, ali ni to nije donelo rezultat. 3 minuta 48 sekundi do kraja utakmice 8. kola prve fudbal lige Srbije. Ekonomac vodi protiv Nove Pazove u hali Jezero rezultatom 8-3. Pršić šutira, treća stativa na večerašnjoj utakmici, De Souza pokušava da ovaj odbitak sprovede u mrežu, ali je izblokiran. Napadaju ponovo gosti. Pršić i De Souza pokušavaju da ovim presingom na polovini protivnika onemoguće organizaciju napada. Ipak u ovim trenucima gosti preko Kalanović od onih uspevaju da priprete, ali videli ste da nije bilo problema kada je u pitanju zaštita gola Ekonomca. Kostić. De Souza. Izblokiran. Aleksić. Pršić. Za Kostića. Kostić se gradi lepo i uspeva da savlada ponovo po deveti put večeras Penezića. Minut 37 i Kostić postaje ovim pogotkom večeras dvostruki strelac. Pridružio se De Souzi i Aleksiću koji su takođe po dva puta matirali Penezića. 9-3. Pršić krade loptu. Aleksić. Aleksić. 10-3. Dva gola u istu minutu. 15-ak sekundi je samo proteklo od prethodnog pogotka. Sada već izuzetno ubedljivih 10-3 za domaći tim. Pršić. De Souza. Hrabre se međusobno igrači Nove Pazove da se igra hrabro, da se igra do kraja. De Souza. Pršić. Simić. Kad De Souzi. Nije to prošlo, ali Simić ponovo dolazi do lopte. De Souza. Malo problema sa Jankovićem.
Pršić. Dobar potez. I Simića koji je na ovaj način dotorio loptu De Souzi, a i lep pokušaj De Souze. Ipak Penezić brani. Pršić. Kostić. Minut i po do kraja. De Souza. Ka Kostiću. Kostić. Vraća De Souzi. Izgubio je loptu Kostić. Prilika da gosti postignu četvrti pogodak. Upravo to se dogodilo. Radomir Sekulić se upisao u strelce. Minut i 12 sekundi pre kraja. Smanjuje prednost domaće ekipe, ekipe Ekonomca na 10-4. Teče poslednji minut meča. De Souza. Pa Matijević. Malo problema s kontrolom lopte, ipak uspeo da je sačuva. Ponovo u igri i Ramić. Pršić. Pršić nije uspeo da dotira loptu do Matijevića. Sam finiš meča, 30 sekundi do isteka 40. minuta utakmice osmog kola Futsal Lige Srbije. Da ispratimo ovu akciju gostiju. Nije uspeo Cimbaljević da dođe u poziciju da šutira i eventualno ugrozi gol Momčilovića. Još samo 18 sekundi fudbala u sportskoj hali Jezero u večerašnjem meču između Ekonomca i Nove Pazove. Taman vremena da se završi ova akcija gostiju. Kraj, pobeda 10-4 domaćeg tima. Za razliku od prvog dela susreta, gde je bilo dosta oscilacije u igri, gde su domaći futboleri grešili, dozvoljavali gostima, iako su više navrata bili u vodstvu, da se vrate u igru, da u tri navrata izjednače rezultat. U drugom delu susreta Ekonomac je pokazao da je kvalitetniji tim i na kraju ubedljivo slavio rezultatom 10-4. Tri gola za domaći tim postigao je Ninoslav Aleksić. Po dva puta su se u strelci upisali Daniel De Souza i Danilo Kostić, dok su po jedan gol postigli Vidan Bojović, Denis Ramić i Nikola Matijević. Kod gostiju 4 gola, 4 strelaca, Vlada Janković, Velibor Kalanović, Boško Kukolj i Radomir Sekulić. Ekipa Ekonomca uskoro ima obaveze i u elitnoj rundi UEFA Futsal Kupa u Ligi šampiona od 18. do 23. novembra. Igraće u Almati u Kazahstanu zajedno sa bivšim evropskim prvakom i domaćinom Kajratom, letonskim Nikrasom iz Rige i prvakom Francuske Sportingom iz Pariza. Tim informacijama završavamo prenos iz sportske hale Jezero uz još jedno podsjećanje na finalni rezultat ove utakmice. Ekonomac 10, Nova Pazova 4.